Strahinja Eraković u Crvenoj zvezdi, san ili java. Ime koje se pominje ovih dana zbog bratskih odnosa dva kluba, uskoro, nadamo se, i zvanično u Crvenoj zvezdi. Pre samo 2 godine, kao dete kluba, otišao iz Zvezde kao gotov štoperski proizvod. Danas priča se o drugom mandatu. I ne zato što je to emotivno ili lepa priča, već zato što Zvezda trenutno nema stabilnog drugog štopera. Greške se ponavljaju, sistem trpi, a mladi koji dolaze još nisu gde treba da budu. Zato pitanje više nije da li Zvezda voli Erakovića, to pitanje je odavno rešeno. Pravo pitanje jeste da li Zvezda sme da ga vrati sada, da li klub može da plati 5 do 8 miliona evra i da li bi njegov povratak rešio problem ili stvorio novi. Pričamo o tajmingu, ceni i ulozi u ekipi sa analitičkim tonom. Zato danas ne pitamo da li je Eraković dobar igrač, pitamo da li je ovo pravi potez dugoročno za Zvezdu i za njega. Ako želite brz odgovor da li Eraković treba da se vrati ili ne, ova emisija vam ga neće dati odmah. Jer ovde ne tražimo naslov, tražimo razlog. U narednim minutima nećemo gledati šta Eraković može da bude, već šta on danas jeste, kao igrač. Vidjet ćemo koju ulogu rešava, u kojim situacijama je najkorisniji i zašto isti igrač može da izgleda kao pun pogodak ili kao pogrešna investicija u zavisnosti od sistema igre. Nećemo preskakati ni ono neprijatno, šta su mu ograničenja, gde zavisi od okruženja i šta mora biti jasno da bi povratak imao smisla. I tek to na kraju ćemo staviti u kontekst Crvene zvezde, trenutnog sastava, razvoja mladih štopera i realne finansijske slike. Moje ime je Deni, ovo je Tactical Pitch i ako vas zanima da li ovaj transfer ima smisla, ostanite sa mnom, a krećemo od osnova. Pre nego što uđemo u igrački profil i detalje, važno je da na trenutak pogledamo ko je Strahinja Eraković danas. Igrajući u Rusiji, vrlo lako je postao van fokusa. Ne zato što je nestao, već zato što se o toj ligi manje priča. A dok je bio tamo, Eraković je nastavio da igra u timu koji pobeđuje svake sezone. Osvajao je trofeje, igrao u kontinuitetu i ostao deo reprezentativnog kruga Srbije. Drugim rečima, nije napravio korak unazad, napravio je bočni iskorak. I upravo tu se otvara prostor za ovu priču. Ne zato što Zenit sumnja u njegov kvalitet, već zato što konkurencija na štoperskim pozicijama je dodatno pojačana. A Eraković je tip igrača u godinama kada mora da igra. Nije pitanje da li je on kvalitetan, to je rešeno. Pitamo se nešto drugo, kakvu ulogu on danas može da ima i da li se ta uloga poklapa sa onim što Zvezdi treba u Evropi po igračkom profilu, a ne po imenu. Da bismo to razumeli, idemo u detalje. Kada govorimo o Strahinji, moramo odmah da razdvojimo 2 stvari. Jedno je pozicija, to je gde igrač stoji na terenu, drugo je profil, šta tačno rešava za tim. Kod Erakovića ta razlika je ključna. On je štoperski profil koji se procenjuje kroz funkciju u sistemu. Stoga fizički, Eraković je profil koji donosi stabilnost, a ne dominaciju. On nije najbrži štoperski tip, ali ima dobru prvu reakciju i stabilnost u kontaktu. U duelima se ne oslanja na eksploziju ili snagu, već na tajming i balans. To znači da se ne traži da brani veliki prostor iza leđa, već da kontroliše zonu ispred sebe. Njegova fizička vrednost dolazi do izražaja kada linija stoji kompaktno i kada ne mora stalno da juri unazad. A tehnički sa loptom, Eraković ne bi trebao da pokušava da bude kreator igre iz zadnje linije. Njegova tehnička uloga je drugačija. Siguran prvi dodir, jednostavno dodavanje, izbor rešenja koje ne uvodi u rizik tamo gde nije potrebno. On je igrač koji radi duga dijagonalna dodavanja ili pas kroz linije koje će slomiti blok protivnika.
Njegova vrednost je u tome što omogućava drugima da preuzmu kreativnu odgovornost. Drugim rečima, ne ubrzava igru, ali je ne usporava greškama. Taktički, i ovo je njegov najjači segment, ja bih rekao, čupa je štoperski profil koji ne reaguje u posljednjem trenutku. On razmišlja unapred. Retko napušta liniju bez pokrića, dobro čita prostor ispred sebe, a prioritet mu je da struktura ostane čitava. Najbolje funkcioniše u sistemima sa jasnim pravilima, kada zna gde su bekovi, gde je zadnji vezni i kakav odnos ima sa štoperskim partnerom. U takvom okruženju on izgleda spektakularno, ali izgleda veoma pouzdano. A pouzdanost je ono što se najviše ceni u evropskim utakmicama. I kada sve saberemo, Strahinja nije igrač koji sam krpi rupe u sistemu igre. On je igrač koji nadograđuje dobar sistem. Ako struktura igre postoji, kao što postoji, njegova vrednost na terenu raste. Ako struktura ne postoji, njegovi limiti brzo izlaze na videlo. I zato ovde važi jedno pravilo koje ćemo još jednom čuti u ovoj emisiji. Ovo nije mana, ovo je preduslov. Pitanje dakle nije da li Ereković može da igra štopera, pitanje jeste da li je ovo uloga koja Zvezdi danas donosi stabilnost u Evropi ili bi se od njega tražilo da rešava nešto što nije njegova prirodna funkcija. Stoga pogledat ćemo njegove snage. Prva i možda najvažnija stvar koju Ereković donosi Zvezdi jeste stabilnost u evropskom ritmu. Ne zato što igra savršeno, već zato što igra u kontinuitetu, u utakmicama koje se ne praštaju. Evropske utakmice ne traže heroje, traže igrače koji ne prave greške pod pritiskom. U tom smislu, Eraković je već prošao ono što Zvezda sada pokušava da stabilizuje. Druga snaga je taktička disciplina u linijama. U Stankovićevom sistemu štoperska linija mora da funkcioniše kao celina, ne kao skup individualnih reakcija. Eraković je profil koji ne napušta liniju bez potrebe, ne iskače da bi izgledao agresivno zarad agresivnosti i aplauza. To je posebno važno kada se igra sa visokim bekovima i jasnim zonama odgovornosti. Treća stvar koju donosi jeste smirenost u prvoj fazi izgradnje napada. Ne kao kreator, već kao stabilizator. Njegova snaga nije u tome da pronalazi nemoguće rešenja, već da ne pravi nepotrebne greške. To omogućava zadnjem veznom i bekovima da dobiju loptu u boljoj poziciji, bez panike i bez preskakanja igre. Četvrta snaga je često podcenjena, ali vrlo važna. On može da bude referentna tačka za mlađe štopere u rotaciji. Ne kao blokada razvoja, već kao merilo standarda, ritma, pozicioniranja i donošenja odluka. Mladi igrači se najbrže razvijaju pored onih koji greše malo, a ne pored onih koji greše glasno. I peta snaga, možda najvažnija za trenera, jeste predvidljivost. Dejan Stanković ne dobije igrača koji zavisi od forme iz dana u dan, već profil koji zna šta će mu dati u 9 od 10 utakmica. U sezoni sa gustim rasporedom, evropskim pritiskom i minimalnim prostorom za greške, to je ogromna vrednost za Crvenu zvezdu. A sve ove snage imaju zajedničku tačku. On donosi kontrolu, a kontrola je upravo ono što Zvezda u ovom trenutku pokušava da izgradi u novom sistemu zadnje linije. Pa da potkrepimo tezu njegovih snaga činjenicama, jer ovde ne pričamo šta, nego zašto. Hajde da krenemo od kontrole prostora. Ovo je Erakovićeva hit mapa ili ti radijus kretanja i prva stvar koja se vidi jeste koncentracija aktivnosti u centralnim zonama. Najviše dodira i intervencija nalaze se između kaznenog prostora i srednje trećine terena. Nema ekstremnih izlazaka visoko, nema širenja u duboki bočni prostor kao kod bekova. Njegov fokus je jasno kao unutra, ispred kaznenog prostora i oko zone 14. To govori o štoperskom profilu koji štiti centralni kanal, a ne igraču koji juri loptu po terenu. Vidimo i da nema puno aktivnosti duboko iza linije, što znači da retko brani velike tranzicione prostore. Ovo nije mapa agresije, ovo je mapa pozicione discipline
I upravo ovakav raspored najviše odgovara sistemima sa jasnim linijama i kontrolisanim blokom. Baci like ovde, to znači da želite još uvek da čujete mnoštvo ovih analiza. Hvala. Sad, da poredimo razliku u profilu igrača. Trenutna štoperska linija Crvene zvezde može da iznese evropske utakmice, to smo videli, ali često to radi pre svega reaktivno uz dosta potrošnje. Eraković donosi drugačiji profil, čitanje igre pre problema, rani tajming intervencije i manju oscilaciju u igri kroz 90 minuta. Dok naši centralni bekovi često reaguju na situaciju, Eraković je igrač koji kontroliše prostor. Razlika nije u kvalitetu, razlika je u kvalitetu odluka pod pritiskom. I to je ono što u Evropi pravi razliku između preživeli smo i imali smo defanzivnu kontrolu. Za razliku od shot mape napadača, ovde gledamo gde se problemi gase, a ne koliko puta. Brojke to potvrđuju, preko 5 izbijanja po meču, skoro jedno presecanje i minimalan broj faulova. To znači više smirenosti, cele defanzivne linije i više kontrole meča pre nego što opasnost nasprane ispred našeg gola. Statistički, kad čupa igra, imaš clean sheet svaku drugu utakmicu. Takođe je vidan napredak u igri glavom ofanzivno, a napravio je iskorak u broju osvojenih vazdušnih duela iz godine u godinu. Ali sve snage imaju i svoju granicu i zato je sledeće pitanje neizbežno. Šta Eraković ne donosi i gde sistem i saigrači ga moraju zaštititi? To su njegove mane. Prvo i najvažnije ograničenje je zavisnost od stila igre njegovog tima. Eraković nije štoperski tim koji sam vadi kestenje. Ako linije kasne, ako vezni red ne zatvara prostor ili ako bekovi ostaju previsoko bez pokrića, on neće izgledati ništa bolje od problema oko sebe. I ovde je važno reći jasno, ovo nije mana, ovo je preduslov. Kada kolektiv ne funkcioniše, njegovi limiti se brzo vide. Drugo ograničenje se pojavljuje kada zadnja linija stoji visoko, bez timske, podvlačim timske, kontrole presinga. On ima dobru prvu reakciju, ali nije štoperski profil koji želi stalno da brani 30 ili 40 metara iza leđa. Ako pressing ne postoji kao celina, a linija stoji visoko, rizik ne dolazi iz duela, već iz slobodnog prostora oko njega. U takvim scenarijima sistem ga mora zaštititi, ne obrnuto. Treća tačka se tiče igre sa loptom pod jakim organizovanim pressingom. Eraković jeste tehnički pouzdan, ali nije štoperski tip koji će sam razbiti pressing driblingom ili vertikalnim pasom. Ako Zvezda ostane bez jasnih izlaznih linija za pas, on će preduzeti odgovornost i igrati sigurnije, ponekad i previše sigurno. To nije greška, ali može da uspori igru protiv timova koji namerno čekaju grešku u prvoj fazi izgradnje napada. Četvrto ograničenje dolazi u utakmicama koje izgube strukturu, kad meč postane haotičan sa mnogo tranzicija i otvorenih duela i stalnim promenama ritma. Eraković nije u svom idealnom okruženju, on je kao zebra na Antarktici. U takvim utakmicama potreban mu je partner koji preuzima inicijativu u duelima i pokriva veći prostor. I peto, ograničenje možda nije tehničko, ali je vrlo realno. To su očekivanja. Povratak igrača za ozbiljan novac automatski nosi pritisak da on reši sve probleme u odbrani. Ako se Eraković dovede kao rešenje za sve probleme, transfer je osuđen na pogrešnu percepciju javnosti. A ako se dovede u okviru šire strukture, njegove slabosti gube na značaju, dok snage izlaze u prvi plan. Suma sumarum, Erakovića ograničenja nisu alarmantna. Ona su upozorenje o tome kakav sistem mora da postoji da bi on dao maksimum. I zato sledeće pitanje nije da li je on dobar štoperski profil, sledeće pitanje jeste da li je Zvezda spremna da dogradi sistem koji ovakav profil igrača nagrađuje. U osnovnoj formaciji 4-3-3
Eraković se uklapa kao stabilni centralni bek, igrač koji čuva liniju, dok se ostatak tima pomera visoko. Njegova prednost je disciplina u pozicioniranju. Dok bekovi izlaze visoko, a osmica napada prostor ispred, on ostaje fokusiran na kontrolu zone, ne lov na duele. Ovo je važno jer u Stankovićevom 4-3-3 štoperski par mora da razmišlja više o prostoru nego o protivniku. Tu se njegov profil prirodno uklapa. U niskom bloku Eraković je možda najvredniji u formaciji 4-1-4-1, gde se prostor sužava, njegova snaga u čitanju igre dolazi do punog izražaja. On ne reaguje kasno, reaguje ranije, zatvara linije dodavanja i čuva razmak između linija. U ovakvom bloku ne traži se brzina na 40 metara, već tajming na loptu, pravovremeni duel i disciplina. To su upravo situacije u kojima Eraković izgleda najpouzdanije. U srednjem bloku 4-2-3-1, gde Zvezda često balansira između presinga i kontrole, njegova uloga postaje još jasnija. Sa dva vezna ispred linije, on dobija ono što mu najviše prija, jasnu zaštitu prostora ispred sebe. To mu omogućava da ne izlazi prelomno iz linije, da čuva poziciju i da reaguje tek kada je to potrebno. U ovom bloku on nije taj koji inicira agresiju, već onaj koji zatvara posljednju grešku. U izgradnji igre iz niskih zona Stanković često formira strukturu 1-2-3-3-2. Tu Eraković funkcioniše kao jedan od dva centralna stuba ispred golmana. Njegov zadatak nije da iznosi loptu visoko, već da održi balans dok se bek ili zadnji vezni pomeraju u višu liniju. Kratko dodavanje, siguran pas i brza odluka, to je njegova zona komfora. Ova struktura ga štiti od situacije u kojima bi mogao da rešava pressing sam. I kad sve faze saberemo, zaključak je jasan. Sa svim vrlinama i manama, Eraković se najbolje uklapa u sistem koji ima jasne faze, kontroliše ritam i definisane uloge. On nije štoperski profil koji ti fundamentalno poboljšava sistem. On je profil koji stabilizuje sistem koji već postoji. Ako Stanković je model igre, ostane dosledan ovim principima, Eraković je logičan fit. Ako sistem puca, njegov učinak zavisit će od toga koliko će ga saigrači zaštititi. Tako da bi rekao da se idealno uklapa u taktičko-formacijski pristup našeg trenera i zato posle svega ovoga ostaje odgovor na samo još jedno pitanje. Ovo jeste pravi trenutak da se vrati, ali po kojoj ceni? Pitanje svakako nije samo fudbalsko, ono je investiciono. Crvena zvezda je prošlog leta uložila oko 18 miliona evra u igrače koji danas nisu nosioci tima i sede na klupi. Zato se ovde kontekst menja. Eraković nije kupovina igrača u razvoju. Ovo je kupovina za sigurnost u odbrani na duži period. Dolazi kao igrač koji zna šta znači evropski ritam, igra pod pritiskom i šta znači greška u nokaut fazi. A ključ je cena i vraćanje uloženog. Ako Zvezda već ima kapital, zaključan na klupi i rotaciji, onda naredni transfer mora da ima jasnu funkciju i jasan stav. Eraković ima smisla samo ako odmah stabilizuje zadnju liniju, podiže pouzdanost u Evropi i ostavlja prostor da se za 18 meseci do 2 godine ponovo proda bez gubitka. Ako se dogodilo skupo, problem nije Eraković, problem je strategija kluba. I nije pitanje da li je on kvalitetan, već da li Zvezda konačno ulaže u sigurnu vrednost, a ne novu grešku. Sledi pitanje za vas, jer ovo nije bio monolog, nego štimung za dijalog, ali pre toga poenta cele priče. Povratak Erakovića nema smisla kao neka emotivna priča ili hype. To je igrač koji se uklapa u sistem koji Dejan Stanković pokušava da oformi. Potez ima vrednost samo ako su ovi uslovi jasni. Uloga, cena i odnos prema igračima koji su već u rotaciji. Ako se Eraković dovede da bi se pokrile prethodne greške, rizik ostaje isti, ali dugoročno skuplji.
Ako se dovede kao deo plana u kome je jasno ko igra danas, a ko se razvija za sutra, onda to sve ima mnogo smisla. A do tada, da li je Eraković prava investicija ili korekcija ranijih grešaka? To je pitanje za vas. Pišite, a ja kao uvek odgovaram. Ćaos!